danas 17. januara 2024. godine. Nastavit ćemo sa postupkom protiv optuženih Milorada Dodika i Miloša Lukića, koji je optužnica tužilaštva Bosne i Hercegovine tereti za krivično djelo neizvršavanje odluka visokog predstavnika strana 203a stav 1 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, vezano člana 29 i 54 istog zakona. Ročište se snima audio-videotehnikom, tako da je tonski zapis i zvorni zapis. Konstatujem ko je pristupio. Za tužilaštvo? Gordana Bosilić, tužilac. Tužiteljica Nivenska Nevčev. Biljana Golijan, tužilac. Tužilac Nelin Ćosić sa saradnicom. Hvala. Resvan, što se tiče suda, vas sve četvoro ne morate uvijek biti prisutni, ali to je vaš izbor. Optuženi Dodik Milorad je pristupio. Goran Bubić, branilac. Hvala. Advokat iz Banja Luke. Miloš Lukić. Nije pristupio. Nije pristupio. Moj branjenik jer je hospitalizovan, nalazi se na Univerzitetskom kliničkom centru u Banja Luci. A vi ste? Ja sam branilac Slavko Jandrić, advokat iz Banja Luke, po zamjeni advokata Miljkana Pucara. U redu, hvala vam, gospodine Jandrić, vi ste uložili svoj punomoć. Dakle, nekoliko riječi o dosadašnjem toku postupka. Danas je 3 mjeseca da sam ja zadužio ovaj krivični predmet i nekoliko riječi o postupku. Prvo ročište za glavni javni pretres ja sam zakazao 22. novembra po zahtjevu odbrane zbog obaveza prvooptuženog, naime radilo se o unaprijed zakazanom službenom putovanju, to ročište je odloženo. Sljedeće ročište je bilo zakazano 6. decembar. I to je ročište prekinuto i odloženo zbog zahtjeva odbrane prvooptuženog kako bi se uložila žalba na nekoliko dana ranije podneseni zahtjev za prenošenje nadležnosti na sud u Banja Luci. Odloženo je ročište za 20. decembar. Na tom ročištu je odbrana podnijela zahtjev za izuzeće postupajućih tužilaca kad se priključila i tužiteljica Bosiljčić. U međuvremenu je, dakle, nakon 20. decembra sud zaprimio rješenje glavnog tužioca od 11. januara kojima se odbija zahtjev za izuzeće tužilaca, a juče smo zaprimili podnesak odbrane drugog optuženog Miloša Lukića zbog zdravstvenih problema sa prijedlogom za odgodu ročišta. Ja sam zahtjev odbio kako bismo mogli nastaviti glavni javni pretres i nalazim da je loše zdravstveno stanje. Sad je upitno kakvog je zdravstvenog stanja optuženi Lukić Miloš, ali to su razlozi za, kako ja mislim, za razdvajanje postupka i nastavljanje postupka u odnosu na prvo optuženo. Za takvu odluku ja prije svega moram dobiti izjašnjenje, dakle ne saglasnost, nego izjašnjenje prisutnih stranaka. Pa ću prvo dati riječ tužiocu. Tužilaštvo. Tužilaštvo nalazi da su se stekli uslovi za razdvajanje postupka, a krajnju odluku ostavlja sudu na ocjenu. Dobro. Kolega Bubić. Časni sude, ja stvarno nisam čuo šta, kako se tužioci izjasnili. Je li se protive ili ne? Ne, saglašavaju se. Zapravo prepuštaju odluku sudu, ali smatruju da su ispunjeni uslovi za razdvajanje postupka. Časni sude, mi od početka tvrdimo da je cilj ovog postupka eliminisanje predsjednika Milorada Dodika iz političkog života u Bosni i Hercegovini. U slučaju da se dođe do razdvajanja krivičnih postupaka, smatramo da će to biti dodatni dokaz za ovu našu tvrdnju, da je to u stvari cilj. Jer ja stvarno ne znam kako izgleda medicinska dokumentacija drugog optuženog, ali jedino u slučaju da iz dokumentacije proizilazi da duže vrijeme, neki period ne može da se pojavi na sudu, da su u pitanju ozbiljnije zdravstvene tegobe ili u slučaju nedostupnosti iz nekih drugih razloga, postoje zakonski razlog za razdvajanje postupka. A da se ovdje nisu stekli zakonski razlog za razdvajanje postupka i protivimo se takvom stavu da se postupak razdvaja. Uvijek, hvala. Optuženi, vi ste stavili se, pretpostavljam, sa svojim braniocem. Odbrana, drugo optuženo. Mi se pridružujemo
svemu ovom što je rekao kolega Bubić i smatramo da nisu ispunjeni zakonski uslovi za razdvajanje postupaka. Obzirom da je moj branjenik juče primljen u bolnicu, mi u suštini još uvijek ne znamo do kraja kako je njegovo zdravstveno stanje i možda tek nakon kada budemo imali ta saznanja i kad se izvrše adekvatni pregledi i uspostave dijagnoze, može se razgovarati o tome. U ovom trenutku ne, ali generalno se protivimo jer mislimo da nema razloga u sadašnjem trenutku da dođe do razdvajanja postupka. Jer naprosto sve, same činjenice i medicinska dokumentacija ne ukazuju na to. Hvala. Da. Ja nisam zaista siguran u kakvom se, kakvom se zdravstvenom stanju radi. Naime, ja sam također mišljenje da je zdravstveno stanje svakog od nas intima, privatna stvar. Međutim, kad se to pojavi kao razlog za odlaganje ročišta, onda se to mora malo objektivizirati i dovesti u raspravu. Ja sam na prvu pomislio, obzirom da se radi o povišenom krvnom pritisku, koji većina nas poznije dobi ima. Međutim, obzirom da je zadržan na liječenju i da je to neiznosno, ja nalazim da su tu, da su to razlozi za, jer sam već rekao, već se nekoliko ročišta odlaže zbog različitih načina i mislim da je ovo isto tako, možda ja griješim, možda se zaista radi o teškom zdravstvenom stanju, ali bez obzira, bilo ono teško ili samo pokušaj da se ročište odloži, mi ćemo postupak razdvojiti, pa ako bude situacija da je dobro zdravstveno stanje, može se eventualno ponovno spojiti, a ako ne bude, odvojiti odvojeno pod posebnim brojem. Šta ste vi željeli još? Ako dozvolite, pa mi smo dostavili sudu medicinsku dokumentaciju. Mi ovdje moramo baratati činjenicama, obzirom da nismo medicinske struke, ne možemo ni vi ni ja da komentarišemo nalaze i da sad možemo jasno precizirati o čemu se tu radi. A druga vrlo bitna stvar je da do sada, u dosadašnjem toku postupka, odbrana drugooptuženog nije tražila odgađanja pretresa. Tako da mislim da nema razloga da nam se ne udovolji, bar za neki kraći period, pa onda da vidimo u suštini dok se izvrše svi dijagnostički pregledi i dok se ne utvrdi u kakvom je stanju moj branjenik. Baš iz tog razloga ja nisam ulazio da sad ne elaboriram previše je li to tačno ili nije tačno. Nema, ni po mojem mišljenju, nema dovoljno parametara iz kojih bi se vidjelo da je to zaista nužna hospitalizacija. Ali to je važan razlog da postupak nastavimo i da idemo dalje. Dakle, sud donosi rješenje, razdaje se krivični postupak odnosno na optuženog Miloša Lukića i dovršiće se pod posebnim brojem. Dakle, ako i sve zavisi od zdravstvenog stanja i situacije kakva će biti, mi bi sada mogli, dakle, prijeći dalje, krenuti sa čitanjem optužnice i iznošenjem uvodnih riječi. Izvolite. Časni sude, polazeći od tog da ste razdvojili krivični postupak, iako u ovom predmetu imamo zakazan pretres za 7 dana, dakle za 24. januar. Odbrana stavlja zahtjev za vašim izuzećem. Smatramo da je to jedna pristrasna odluka, da apsolutno nije utemeljena u zakonu, a tome pridružujemo i razlog nedostavljanja našeg ponovljenog zahtjeva za delegaciju nadležnosti krivičnom vanraspravnom vijeću ovog suda, zašto smatramo da su postojali uslovi, jer po izričitoj zakonskoj odredbi Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine jedino je krivično vanraspravno vijeće funkcionalno nadležno za odlučivanje o delegaciji nadležnosti. Tako da mi cijenimo da iz tog ponašanja proizilazi jedno pristrasno ponašanje prema stranci u postupku, prema branjeniku, zbog tog stavljamo zahtjev za vaše izuzeće. Osim toga. Ja ću vas zamoliti da mi to sad pojednostavimo, pošto ne radi o hitnoj stvari. Dakle, mi smo prošli put prošli kroz onu proceduru. Naravno, nismo pročitali optužnicu, jer svi tražili odlaganje.
jer ste imali pravo na žalbu na onu odluku o prenosu nadležnosti i obzirom da bi stvarno nastavak obesmislio tu žalbu. Međutim, među vremenu je pravosnažno odlučeno po toj žalbi i odbijena je dakle, vaša žalba na prenošenje nadležnosti na sudu Banja Luku. Vi ste u međuvremenu ponovo podnosili prijedlog da se prenose nadležnost. Ja sam odgovorio i vi ste ponovo se izjasnili. Pa evo, ako želite još nešto da kažete u vezi sa tim. Da, časni sud. Hvala. Slijedom i pojedinačnih odredaba, ali prije svega i slijedom ovih načela krivičnog postupka, odbrana smatra da je o ponovljenom prijedlogu za delegaciju nadležnosti trebalo odlučiti procesnom odlukom. Uobičajena su rješenja, bilo da se odluči ovako ili onako. Kao što se vidi iz prijedloga od 11.12.2023. godine, odbrana je prijedlog naslovila na krivično vanraspravno vijeće ovog suda, koje je po izričitoj odredbi Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine funkcionalno nadležno da odluči o delegaciji nadležnosti. Tako da, slijedom vašeg odgovora, odbrana se izjasnila na način kako stoji u pismenom podnesku odbrane od 19. decembra 2023. godine, gdje mi smatramo da je i u pogledu novog zahtjeva trebalo donijeti procesnu odluku. Ne želim sad da čitam ovu našu argumentaciju u odnosu na vaš odgovor, ali želim samo kratko da istaknem sljedeće. Smatrali smo prvo da zakazivanje pretresa kao takvo ne proizvodi samo za sebe nikakvu posljedicu. Mi smo ovdje imali ovaj jedan period između 6. decembra i 14. decembra. Dakle, između prošlog ročišta i vašeg poziva nakon tog ročišta koji ste vi datirali sa 14.12.2023. Dakle, mi u tom periodu imamo 8 dana gdje nemamo, ako vidimo, znači, status predmeta, nemamo zakazano ročište. I zato je odbrana smatrala da i o ovom ponovljenom prijedlogu treba da se odluči. I u tom smislu je i ovaj naš odgovor da sad, s obzirom na status predmeta koji po stavu odbrane je vjerovatno nesporan, da nemamo zakazan pretres između 6. i 14. jer vi ste poziv datirali, poziv od 14. za današnji dan, vi ste datirali, dakle, na 14. da mi u tom periodu nemamo zakazano suđenje i da imamo sad različitu procesnu situaciju u odnosu na onaj prvobitni zahtjev i zato smo smatrali prije svega da o ovom zahtjevu treba odlučiti meritorno, ali u svakom slučaju treba odlučiti procesnom odlukom ovakvom ili onakvom i to od strane krivičnog vanraspravnog vijeća ovog suda koje je izričito ovlašteno po slovu Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine da odlučuje o delegaciji nadležnosti. Ja bih želio da podsjetim samo na jedan stav koji se na neki način jeli, spočitava odbrani, da mi zloupotrebljavamo ova naša procesna prava, ali u vezi s tim želim da ukažem na odredbu člana 50 Zakona o krivičnom postupku, koja kaže da je branilac u obavezi da preduzme svaku radnju u zaštiti prava klijenata. Mi smo smatrali, s obzirom da smo sad imali i dodatnu argumentaciju za pripremanje cjelovite odbrane treba vrijeme. Ovaj predmet je ovakav kakav je sa statusom gdje imamo niz informacija na različitim stranama. Tako da smo mi praktično između prvog i drugog prijedloga za delegaciju došli do dodatnih saznanja
koja bi po nama bila relevantna za premještanje suđenja iz Sarajeva u Banja Luku, a to su činjenice koje su nastale prije ove istrage i prije ovog suđenja. Dakle, mi kao odbrana nismo to proizvodili, a tiču se znači mnogobrojnih izjava predsjednika Dodika o tome da je ovaj sud neustavan i da ga treba ukinuti. Znači, u pogledu toga bila su i pitanja oko referenduma i svega i zato smo mislili da jedne takve izjave mogu da stvore neku vrst osvetničke atmosfere s obzirom na takvo istupanje, jer to nije bilo sad istupanje u nekoj predizbornoj kampanji, neko pojedinačno istupanje na nekom seminaru, već je to bilo istupanje sa pozicija predsjednika Vlade Republike Srpske, sa pozicije srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, sa pozicija predsjednika Republike u nekom periodu koji je najmanje jedna decenija. I znači, to je jedan razlog za delegaciju koji mi apsolutno nismo spomenuli u prvom zahtjevu. A imamo i situaciju ni o prvom zahtjevu da nije odlučeno meritorno. Zato smo smatrali cjelishodnim da se praktično po novom zahtjevu donese odluka, meritorna odluka, i da se po novom zahtjevu obzire i razlozi iz novog zahtjeva i iz ranijeg zahtjeva. I zato mislimo da je zakonito vođenje postupka na način da se nama uruči ovakva ili onakva procesna odluka vezano za ovaj naš prijedlog za delegaciju od 11.12.2023. godine. Odnosno od 12.12. godine velika zuba. Da, 11.12. da, izvinjavam se. 12.12. zapravo. Da, da, u sud je stiglo sutrada, tako je. Tako mi računamo kad zaprimimo. Dobro, vidite, vi ste otprilike, možete sjesti, hvala vam. Vi ste ponovili to što vi smatrate da je bitno. To uglavnom i stoji, zapravo to su sve podnesti pisani, obraćanje vaše i odluke van raspravnog vijeća, pa apelacijom odeljenja, pa moje. Vi znate u vezi sa ročištem za 20. da je bilo uslovno, jer kad sam odlučio da uvažim zahtjev za odgodu, onda je ovaj 20. ostao uslovno dok se ne odluči, jer da sad ni ne ponavljam, znate vi to veoma dobro. Dakle, sad, obzirom da sam tog 14. dobio odluku od apelacijom, imalo je dovoljno vremena, i ja sam poslao poziv da se obezbedim ja za poziv. Vi možete reći nije bilo zakazano, jeste bilo zakazano, uslovno je, neuslovno, razumite. Ja postupam sa pozicije kako se zakazuju ročišta i da se šalju pisani pozivi. Vi ako insistirate, ja vam sada mogu odlučiti, ali to je sad procesna odluka na koju nemate pravo žalbe, dakle mogu vam odlučiti o tom vašem zahtjevu da se ročište prenese. I recite. Kam pustan branila crgu optuženog. Da bismo imali fair postupak pred ovim sudom, smatramo da ono što ste vi dobili i zahtjeve koje ste vi dobili, mi kao stranka koja učestvuje u ovom postupku, također trebamo da dobijemo. Ja se potpuno slažem sa vama što ste vi rekli da ZKP predviđa pismeno pozivanje i mi smo dobili taj vaš poziv od 14.12. U međuvremenu je prvo optuženi, odnosno njegov branilac, dostavio neka pismena sudu koja mi nismo dobili, a mislimo da trebamo da se izjasnimo o tome. Samo ću vas podsjetiti da kad je došao taj prvi prijedlog, da je to dostavljeno tužilaštvu, nije nama, sad se ponovo pojavljuje nešto da drugo optuženo, odnosno njegova odbrana, to ne dobija i smatramo da, cijeneći dignitet ovoga suda, da mi to trebamo da dobijemo, da se izjasnimo i da znamo šta se dešava.